Projekat je od velikog značaja za grad Prijedor jer je nastavak aktivnosti u okviru kojih će biti realizovan novi akcioni plan energetski održivog razvoja i klimatskih promjena, što je zakonska obaveza Prijedora kao grada sa više od 20.000 stanovnika. Na ovoj konferenciji ćemo razmijeniti primjere dobre prakse, neke programe podrške koji će biti dostupni kao i politike energetske efikasnosti na lokalnom nivou. Kreirane su baze podataka za praćenje akcionih planova, a u toku je izrada softvera za uvođenje energetskog menadžmenta u mala i srednja preduzeća. Cilj je poboljšanje energetske efikasnosti. Imamo softver koji, zahvaljujući unošenju određenih parametara, računa da li je po jedinici proizvoda potrošeno više ili manje energije u odnosu na neke očekivane prosjeke, te se na osnovu dobijenih podataka može vršiti nivelacija postojeće potrošnje energije. Vrijednost projekta koji se sprovodi u okviru programa ProLokal, koji zajednički realizuju Europska unija i njemačka vlada, je 143.000 maraka.